Rezultati merenja kvaliteta vazduha u Valjevu pokazuju povećanje koncentracije čađe, sumpor dioksida i ostalih taložnih materija, ali značajne opasnosti po zdravlje ljudi nema, ističe magistar preventivne medicine dr. Zoran Sobek. 2007. godinu koja je upravo prošla, rezultate iz kojih se vidi da smo, na primjer, kad je krenula sezona loženja u septembru, imali samo nekih 7 dana i to na mernom mestu gimnazija koja je u centru grada, u ulici Vuka Karadžića, da je tu samo bilo povećanje azotovih oksida. Znači u nekim periodima u toku tog mjeseca. Međutim, već u oktobru mjesecu, kad je počela veća sezona grejanja, loženja, znači onda je taj broj dana nešto povećan bio, tako da sad imamo i na drugim mernim mestima, to je u obdaništu, kod obdanište Pčelica, u naselju Peti Puk i obdanište Kolibri, isto tako imamo povećanje iznad maksimalno dopuštenih koncentracija. U novembru je već bilo nekih 20-ak takvih dana, a konkretno podaci za decembar mjesec, koji je znači zadnji mjesec u kome smo pratili, imamo kod mernog mesta gimnazija da je bilo 5 puta povećanje, 5 dana bolje reći, povećanje koncentracija čađi i sumpor dioksida. Najveća zabeležena koncentracija u toku 2007. godine je bila 226, evo ako su cifre bitne, 226 mikrograma po metru kubnom, a rekli smo 150 da je ta dopuštena granična vrednost. E sad, to je znači negde 1,45 otprilike puta više. U Zavodu za zaštitu zdravlja kažu da se povećano zagađenje najčešće javlja u meteorološkim uslovima bez vazdušnih strujanja, a doprinosi mu intenzitet saobraćaja u špicevima kao i individualna ložišta i kotlarnice. Stoga lekari savjetuju građanima da izbjegavaju popodnevne šetnje u vreme temperaturne inverzije, jer je tada koncentracija zagađenja najveća. Aerozagađenje može prouzrokovati respiratorne infekcije, posebno smeta hroničnim bolesnicima, deci, starim građanima, a tegobe stvara i asmatičarima i srčanim bolesnicima. Sobek je podsjetio da se kvalitet vazduha već 5 godina u Valjevu meri svakodnevno 24 sata i to kod gimnazije, obdaništa Pčelica, Kolibri i Peti Puk, a najavio je da će se angažovati za merenje zagađenja koje stvaraju motorna vozila.